Meštani mesne zajednice Zlakusa ove godine dobili su oko 900 metara asfalta koji je na tri putna pravca. Radove izvodi Užička niskogradnja, a finansirani su sredstvima meštana i grada Užica. Posle asfaltiranja deonice prema Vranjači i putnog pravca prema Groblju, danas je završeno asfaltiranje još jednog dela u dužini od oko 330 metara. Na ovoj deonici pokušali smo, pošto je to alternativni put, odnosno put prema Pećini, pre par godina krenuli smo da radimo deo po deo ovog puta i pokušali smo da izgradnjem potpunih zidova izgradnjom dodatnih proširimo ovaj put, da on ne bude klasično tri metra, nego u nekim deonicama i 4-5 gde je to moguće. Tako da očekujemo da izgradnjom ovog ovaj puta, čak i tu taj deo turističke ponude proširimo u samoj mesnoj zajednici. Uz učešće građana i veliku pomoć grada Užica dosta se radi na jačanju putne infrastrukture, kaže Velimir Šunjevarić, predsjednik saveta mesne zajednice Zlakosa. Radi se o putajima koje vode često metara za Vranjaču i i ovaj kapitalni jedan put što je ovaj za, bitan za turističku destinaciju, to je znači, centar Zlakusa Livade, povezuje Grnčariju i povezuje Potpisku pećinu, što je veoma bitno za grad Urice da radi destinacije, turističke destinacije pećina. Htio bih da naglasim da je put urađen uz veliko angažovanje stanovnika, mjestne zajednice Zlakusa, uz veliku pomoć grada Užica. Inače, ovaj put je zadnji put rađen 88. godine i tad sam bio u tom režijskom odboru, tako da se trudimo kao građani da damo što veći doprinos i da poboljšavamo uslove života ovde na ovom terenu. Kada je reč o radovima u seoskom području, mašine su trenutno u mesnoj zajednici Karan, nakon čega će se raditi u Trnavi, a najavljeni su poslovi i na asfaltiranju u gradskim mesnim zajednicama Rosulje, Turica i Carina.